Potpredsjednik Srpske demokratske stranke Mirko Šarović kaže da ga ne začuđuju Špirićeve izjave koje se, kako je naveo, daju u kontinuitetu od nekoliko mjeseci. Da bi se pravila neka vrsta teorije zavjere da SDS i neke druge stranke dobijaju podršku međunarodne zajednice da bi skinule vlast u Republici Srpskoj. Pretpostavljam da on to govori iz vlastitog iskustva jer iz ne tako davne prošlosti i SNSD i njihovi kadrovi na vlast su došli tenkovima SFOR-a, aktuelnog predsjednika Republike Srpske bukvalno su izbacili kroz pozor iz Banskog dvora. Pretpostavljam da je to iskustvo na koje se oni pozivaju. Šarović je rekao da je za ovu stranku apsolutno neprihvatljivo miješanje međunarodnog faktora u unutrašnji život Republike Srpske, kako politički, tako i svaki drugi. SNSD treba samo da položi račune građanima ove zemlje za vršenje vlasti u zadnjih 8 godina. Ništa više. To je jedino što se od njih traži. I samo građanima treba da polože račune nikakvom Briselu, nikakvoj Americi, bilo kome. Šarović je upitao da li su kadrovi SNSD-a veće patriote od SDS-ovih. Zar treba stotine onih koji su platili cijenu, znači danas trunu u zatvorima, ili su izgubili sve, uključujući i pravo glasa, bili su pod sankcijama godinama iz Srpske demokratske stranke, a ja ne vidim da je to bio neko iz SNSD-a. Pa zar su ovi iz SDS-a neki manje patriote od ovih koji danas vrše vlast? Zar su manje patriote iz redova SDS-a od onih koji danas vrše vlast? Zar Ognjen Tadić koji je robovao u Lori manje voli Republiku Srpsku od nekih aktuelnih lidera u SNSD-u? Pita Šarović naglašavajući da su te kvalifikacije neprihvatljive. Mi ćemo vlast mijenjati u parlamentu i neka ne misle da ćemo prizivati bilo kakve proteste ili bilo šta. To nije manir SDS-a, ni sada ni poslije, rekao je Šarović. Oni, kada su u pitanju radna mjesta, ekonomija, odgovarat će građanima, odgovarat će sindikatu i neće Srpska demokratska stranka huškati bilo koga na bilo šta. Mi smatramo da ova republika zaslužuje više i ova vlast treba da ode da bi ova republika mogla da ide naprijed. Šarović je dodao da se SDS finansira od svog i poštenog novca svojih članova, kao i da ova stranka ne želi primjenjivati bilo kakve druge metode za promjenu vlasti od onih dozvoljenih u parlamentu.